U danu pred nama na severu Srbije ponovo će biti perioda sunčanog vremena, a južnije od Save i Dunava više oblaka i popodne i snežne padavine. Vidimo da je i dalje tu hladna vazdušna masa koja danima spušta temperaturu ispod uobičajene vrednosti. Zato i sutra ujutru mraz do minus 6 stepeni. Najviša dnevna također ostaje ispod proseka od 2 do 7 stepeni. Na području Beograda u prvom delu dana više sunca, popodne na oblačenje, ali ne brinite, zadržat će se suvo vreme. U rubnom delu grada temperatura ujutru i do minus 5 stepeni, najviša dnevna slična današnjoj, samo 5 stepeni.